Hvala i vama. Hvala. Čovjek koji također voli svoj posao je Marijan Kamenović. Da. On je iz Skandala i ima da nam kaže šta, dobro jutro. Da, dobro jutro. Dobro jutro, Marijan. Dobro jutro i vama. Na naslovnoj Skandala, albanski biznismen Čazim Osmani koji je u par navrata povezivan sa, u medijima sa Anom Nikolić Nastašom Bekvalac, sada Merka Milicu Pavlović, došao je na njen nastup, šta se tu dešavalo, da li su se oni gledali, da li su se upoznali, da li je tu došlo do neke priče, možete pročitati na ovom broju Skandala, također tu su ekskluzivne fotografije sa lice mesta, šta se sve dešavalo. Katarina Grujić oštro osuđuje Darine grudi, kaže da su degutantne šestice, da ona nikad to na sebi ne bi nosila, kao i da to njoj ne bi stavljeno ni na 1,80 m, koliko je visoka, kamoli Darivo Mari koja je 1,60 m. Tu je i Soraja Vučelić, gde pišemo da je njen otac optužen za ubistvo. Ona kaže, teško mi je da pričam o tome. Šta se tu dešavalo, kada se to desilo, zbog čega, da li je pokrenuto suđenje i kada se očekuje parnice, također možete pročitati na ovom broju Skandala. Emina Jaković razočarana u Draganu Mirković, kaže, uzalud sam slala poruke Dragane Mirković, na jednu mi nije odgovorila. Zbog čega je Dragana nije ni na jednu poruku odgovorila i kako su se na kraju pomirili, nisu pomirili, također možete pročitati na ovom broju Skandala. Tu je i Đani koji govori o švaleracijama njegovim i o pevaču Darku Lazeću, sa kojim svakog vikenda nastupa širom Evrope na svadbama. I tu je i porodica Ražnatović koja je na Veljkovom rođendanu prošle nedelje koji se desio rasplakala sve goste u hotelu, tako da možete vidjeti o čemu se tu radi i zbog čega su svi bili tako emotivno potreseni. Da, uplakani, da. Hvala puno, Marijane. Hvala i vama. Na gostovanje. Za kraj ćemo, da. Reći vam kako dame.